Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik posjetio je novootvoreni proizvodni pogon firme Contain M-Box u Rudom. Dodik je istakao da je otvaranje jednog ovakvog pogona veoma značajno za ovu lokalnu zajednicu i njen opstanak. Kao što vidite ovde, zahvalan investitorima, zahvalan opštini, svima koji su bilo na koji način, pa i dobrim raspoloženjem, pomogli da ovde investitor se odluči za jednu važnu investiciju za ovo mjesto i za čitavu Republiku Srpsku. Ja sam zahvalan kao predsjednik Republike i to su oni ljudi koji zaslužuju svakakvu društvenu pažnju i nagradu. Oni koji zapošljavaju, koji su možda mogli lagodnije nešto da žive, mogli su bez manje briga da budu, ali eto, oni su oni što preduzetništvo u našem narodu izrodi i da, i to se baš ovdje dešava. Dakle, firma iz Laktaša je ovdje odlučila da investira i mogli ste da vidite već 40 zaposlenih koji već vrše neku vrstu proizvodnje, a ovdje treba, koliko sam razumio, za par mjeseci da se otpočne jedna sasvim nova proizvodnja, odnosno proizvodnja koja korespondira s tim da ta ona hala da bude hala za montažu i da je čitava proizvodnja ovdje već unaprijed ugovorena i prodana za inostrano, prije svega evropsko tržište. To znači mnogo stvari. To znači da naši proizvođači, pa i ovaj ovdje u Rudom i u Laktašima, mogu da dosegnu veoma visoke standarde koji se postavljaju od strane kupaca. I to je nešto što je veoma važno. Zapošljavanje 100 i nešto ljudi, 150 ljudi, koliko će biti ovdje za ovu društvenu zajednicu, gotovo znači opstanak. I gotovo da je to dio sna koji smo i ja ovdje imao zajedno s njima. Kad sam god odlazio, evo, ostvario se. U svakom slučaju, zahvalno svima, pogotovo investitor. Imam posebnu čast i zadovoljstvo ovdje u prisustvu predsjednika Dodika i vlasnika firme Vendom, odnosno Contain M-Box, da sjećaju se kako je ovo izgledalo i sad kako je bilo, da ćemo imati priliku da vidimo nešto novo, nešto najnovije u ovom našem dijelu Republike Srpske. Jedini način kako se možemo razvijati je zapošljavanje naših ljudi. Hvala i našoj vladi koja je 500.000 maraka do sad i pomogla zapošljavanje radnika i koja će i dalje nastaviti da podržava naše Rudo i zapošljavanje stanovništva ovdje. Hvala svima i ponosan sam što znam kako je bilo, a znam kako će izgledati za narednih 3-4 mjeseca. U protekle 4 godine u opštini Rudo je mnogo napredovala. Nema razloga da se taj trend ne nastavi u budućem periodu, da se ne završe svi započeti i novi projekti koji su planirani u strategiji razvoja opštine za 2020-2028. godinu. Direktorica firme Contain M-Box rekla je da su u toku radovi na rekonstrukciji druge proizvodne hale, a plan je da do kraja godine povećaju obim proizvodnje, a samim tim i broj radnika. Nalazimo se trenutno u fabrici koja je u procesu renoviranja. Mi smo preduzeće Contain M-Box, u Laktašima smo poznati kao Vendom. Suprug i ja smo odlučili da investiramo u opštinu Rudo i evo, zadnje 2 godine smo ovdje. Ovo je fabrika koju renoviramo. Fabrika koju ćete isto vidjeti jeste ona u kojoj ima 40 zaposlenih, a ovdje će se do kraja godine nalaziti minimalno 100 zaposlenih ljudi sa teritorije opštine Rudo. Ovdje ćemo imati savremenu tehnologiju proizvodnje, nove mašine. Mi smo domaći investitori koji smo ponosni što investiramo u Republiku Srpsku, u opštinu Rudo i što zapošljavamo isključivo domaću radnu snagu. I uvijek će tako i biti. Ja se nadam da će svi mediji, svi ovdje prisutni doći naredne godine ovdje u februaru da vide kako smo renovirali fabriku i ono što je još jako bitno, pored zapošljavanja, jako smo ponosni na to što će ova firma biti izvoznik. Dakle, ova firma će izvoziti u Švicarsku i zemlje Evropske unije od sljedeće godine. Firma Contain M-Box se bavi isključivo proizvodnjom podzemnih i nadzemnih kontejnera za otpad. Proces proizvodnje započeo je početkom ove godine i trenutno zapošljava 40 radnika.